U prvom meču 16. fudbalskog kupa BiH na gradskom stadionu u Prijedoru juče su igrali prvoligaši Republike Srpske, Rudar Prijedor i Tekstilac Kort iz Dervente. Nakon što domaći igrači Milan Šakić u 8. i Ognjen Jačimović u 21. minuti nisu iskoristili povoljne prilike, gosti su došli u vodstvo u 28. minuti golom Aleksandra Milakovića iz slobodnog udarca sa 20 metara. Na asistenciju Srboljuba Pecelja u 41. minuti izjednačio je Ognjen Jačimović. Nakon brojnih obostranih prilika strijelci se nisu snašli i meč je okončan 1-1, te se pristupilo izvođenju 11 teraca. Odlučujuća je bila peta serija kada je golman Rudar Prijedora Đorđe Šarac zaustavio šut Vladanka Komlenovića, a Ljubiša Pecelj zatresao mrežu za rezultat 5-4. Meč je prokomentarisao trener Rudar Prijedora Zlatko Jelisavac. Treba odati zahvalnosti jednoj i drugoj ekipi da su po ovakvom i vremenu i teškom terenu odigrali po meni jednu vrlo kvalitetnu utakmicu. Mislim da smo igrali dosta dobro cijelu utakmicu. U prvom poluvremenu stvorili smo 3-4 prilike, nismo postigli gol, primili smo gol iz prekida, na vrijeme smo se vratili, znali smo drugo poluvrijeme da nas očekuje isto dosta tešak teren, dosta protivnik koji je kvalitetan i koji neće sigurno posustati. Mene raduje da smo na ovakvom teškom terenu stvorili 5-6 izuzetno finih prilika za postizanje pogotka. Nažalost, nismo dali u regularnom toku igre, ali evo, mislim da nas je na kraju to sve nagradilo boljim iznuđenjem kaznenih udaraca. Najbolji akter ovog meča, Srboljub Pecelj, uvjeren je da će im žrijeb osmine finala Kupa BiH biti naklonjen. Priželjkuje gostovanje nekog od premijer ligaša Bosne i Hercegovine. Pa bilo je jako atraktivna utakmica s obje strane. Bilo je šansi, eto, na penali smo uspjeli dobiti. Idemo sad dalje, očekujemo nekoga iz premijer lige. Nakon žrijebanja narednih dana bit će poznat protivnik Rudar Prijedora u osmini finala fudbalskog kupa Bosne i Hercegovine.